Posljednji je radni dan ove sedmice, što znači da je vikend pred nama i da već trebate početi planirati kako ga provesti. Mi imamo jedno jako lijepo rješenje za vas već za sutrašnji dan, a to je svakako da zajedno sa svojom porodicom posjetite Pionirsku dolinu. O tome šta će se sutra dešavati u Pionirskoj dolini saznaćemo od direktora Pionirske doline, Esada Tajića. Esada, dobro vam jutro želimo i dobro nam došlo. Dobro jutro želim vam u studiju, dobro jutro svim vašim gledaocima, dobro jutro želim našim sugrađanima koji žive u dijaspori i dobro jutro vrijednim zaposlenicima rekreacijsko-zabavnog centra Pionirska dolina. Eto, nadam se da će im svima biti lijepo jutro kad ste im ovako lijepe želje poželjeli. Pa sama vaša najava susret proljeće, kad je proljeće sve se budi. Tako i da su ovoga i naši sugrađani malo više raspoloženi, tako da im ovoga u subotu nudimo jednu manifestaciju koja je već prerasla u tradicionalnu. U sklopu te manifestacije nudimo program, dječji program i više dječjih radionica i bit će malo i neki takmičenje gdje će naši sugrađani, posebno malo starije populacije, učestvovati, a za sve naše vjerne posjetioce smo se pobrinuli većina njiha da će dobiti po jedan prikladni poklon. Kada počinje ta manifestacija? Sutra? Od 10 do 5 sati. A zadnji put kad sam bio u vašoj emisiji, obećao sam vašim gledaocima, odnosno našim vjernim posjetiocima, jednu novinu koju ću da jutros najavim. Mi smo uradili rekonstrukciju mamuta u prirodnoj veličini i sutra u 12 sati zvanično otvorit ćemo taj program. To nam je cilj da skrenemo pažnju, da se malo više vodi računa o životinji, odnosno o flori i fauni i ovoj planeti na kojoj živimo. Koliko se dugo radilo na rekonstrukciji? Pa radimo već 3 mjeseca. To radimo od vlastitih sredstava, a naravno da ćemo to iz kolekcije iz ledenog doba, radit ćemo i ostale kolekcije, ali ako bude vlada imala razumijevanje i bude ovaj projekat podržala, da nastavimo sa tim programom, da bi našim sugrađanima, posebno u mlađoj populaciji, kada je u pitanju edukacija, da se upoznaju, da se sačuva ova planeta, jer je planeta istinski ugrožena, a najviše je uzrok čovjek. Da. Posljednji put kad ste nam gostovali, najavljivali smo susrete proljeća ovu manifestaciju, nažalost je malo odgođena zbog vremenskih neuslova. Pa evo sami vidite susret proljeće istinski kada se sve budi, budi se i trava, cvijeće, životinje, odnosno i ako je medo imao ta zimski san i on se, kaže, budi, izlazi vani, tako i kod nas nema ta medozimski san, ali istinski ovoga izlazi u trkalište, jer temperature treba da su znatno iznad nule, a svjedoci smo sami da minusi su bili, snijeg je pao, ona sama pjesma Snijeg pade na behar na voće, evo, to smo doživjeli već drugi put, šta nas očekuje u budućnosti, niko ne zna. Ako čovjek ne bude svjesan da je narušio sistem, ne bude preuzeo odgovornost koju mu je Bog dao, vjerovatno će se očekivati još žešće i žešće katastrofe. Tako je, nekako sam ste rekli da u susret proljeću idemo, budi se sve, dolaze ljepši dan i pretpostavljamo da je vikendom onako znatno veći broj posjeta Pionirskoj dolini. Pa što tiče posjeta, mi smo prezadovoljni. Naši sugrađani iz cijele Bosne i Hercegovine dolaze, posjećenost, a u susret proljeće, ovo mi smo odgodili, ali jedan dio smo ispunili djeci iz cijele Bosne i Hercegovine, to je iz 10 škola, djeca koja do sad nisu imala mogućnost da posjete zoološki vrt, inače da vidu neku divlju egzotičnu životinju. Mi sa agencijom New Event smo organizovali to djeci da besplatno uđu i mi smo i nagradili sa jednom vožnjom na autodromu, to su ona autići na sudara. Evo, upravo smo vidjeli. Ipak na neki način i vratimo osmeh na lice. Da. Stiže nam i 1. maj, dakle ti prvomajski praznici. Da li će Pionirska dolina otvoriti svoje vrate za taj dan? Da li će svi oni koji požele uživati u prirodi i u okruženju životinja moći doći u Pionirsku dolinu? Pa susret proljeća samo riječ kaže da i mi otvaramo sezonu, počinje prava sezona u sklopu, znači Pionirske doline. Nakon 50 godina prvi put smo vlasnici
zajednici, nema privatnih objekata, da ponudimo našim vjernim, znači posjetiocima, uslugu što se tiče ljetne bašte, to su bezalkoholna pića i kafa. Kod nas je kafa jedna konvertibilna marka, a u sklopu Zoo Shopa nudit ćemo oko 150 do 200 artikala, posebno dječjih igračaka, suvenira sa logotipom Zoo Sarajeva. I naravno glavnog grada Bosne i Hercegovine, naravno. I Zoološkog vrta. I ovaj projekat, na primjer, ovaj poklon našim sugrađanima, Mamut, i turistička agencijama će se naći na ponudu, posebno našim sugrađanima koji žive u dijaspori, stranci koji posjećuju Sarajevo. Da. Od ove 2015. godine imali smo dosta druženja sa vama u jutarnjem programu i govorili smo i o prodaji nekih životinja kojih je bilo više u Pionirskoj dolini. Kakva je trenutna situacija? Koliko trenutno ima životinja? Trenutno imamo oko 57 životinskih vrsta, oko 533 imamo tri nove, znači rođene, pa tačan broj, ono što se kaže, da kažem vjernim posjetiocima. U sklopu ove godine računamo da ćemo nabaviti i izgraditi makar za tri nove životinske vrste. Imamo dobru znači najavu od prijatelja, odnosno sponzora koji će isfinansirati taj projekat, među njima i općina Centar. Eto, vidjet ćemo šta će sve izdešavati. Ja, nek ostane jedna slatka tajna, isto da, kao za ovoga Mamuta. Da napravimo još jedan povod za naredno naše druženje. Tako je. Hvala vam mnogo što ste sve informacije za naše gledalce pripremili za ovo jutarnje druženje, onako iz prve ruke. Pa ovom prilikom pozvao sve naše vjerne sugrađane iz cijele Bosne i Hercegovine, dijaspore, da sutra u što većem broju posjete Pionirsku dolinu. Jedini smo zoološki vrt u Bosni i Hercegovini, jedna najljepša oaza, to je glas naših vjernih posjetioca. U nedjelju je i praznik Vaskrs, tako da pretpostavljamo da je dosta i dakle, ljudi iz dijaspore došlo baš u ovom periodu da iskoriste te slobodne dane. Evo, pretpostavljamo da će biti tu, pa evo da ih pozovemo još jednom da posjete Pionirsku dolinu sutra. Bilo bi zadovoljstvo da svi naši sugrađani, posebno koji žive u dijaspori, da posjete Pionirsku dolinu, imaju šta vidjeti, imaju šta naučiti, imaju i da uživaju u jednoj zelenoj, finoj oazi. Tako je. Hvala vam mnogo.